Opština Babušnica zainteresovana je za uvođenje dualnog modela obrazovanja. Održan je prvi sastanak predstavnika lokalne samouprave, školstva i privrede Babušnice sa Kancelarijom za dualno obrazovanje i nacionalni okvir kvalifikacije o modelima dualnog obrazovanja, ali i primjerima dobre prakse i prednostima ovakvog načina rada. Prezentaciji su prisustvovali predstavnici Privredne komore Srbije i privrednici iz Babušnice koji su zainteresovani za ovakav oblik saradnje sa srednjim školama, što je ključno u funkcionisanju jednog ovakvog sistema. Da zaista sam ne samo iznenađena, nego i oduševljena koji je ovo potencijal razvojni za jednu, tako da kažem, malu opštinu, a ono što je važnije od svega da učenici mogu da steknu najviši nivo kompetencija koje smo propisali standardom kvalifikacije. Dakle, kad kažem standardom kvalifikacija, svi roditelji koji se na neki način sada opredeljuju i razgovaraju sa svojom decom na koji profil se upiše u vašu školu, moraju da znaju da svi profili kojih je 73 po dualnom modelu imaju standarde kvalifikacije. To znači da imaju zagarantovan kvalitet, jer naše kvalifikacije su usklađene sa evropskim okvirom kvalifikacija. Ukoliko realizujemo upis na osnovu ovog inicijalnog sastanka, kako smo se danas dogovorili, to znači da ćemo pokriti čak nekoliko područja rada. Kompanije koje posluju kod vas su danas iskazale veliko interesovanje za područje rada u tekstilstvu. Dualno obrazovanje je pedagoški pristup koji integriše teorijsko učenje u školama sa praktičnim iskustvom u preduzećima i organizacijama koje Babušnica ima. Mi ćemo se potruditi kao predstavnici Kancelarije za dualno obrazovanje zajedno sa Privrednom komorom Srbije i Ministarstvom prosvete da formiramo odeljenje mešovito u skladu sa zakonom koji je donesen u septembru mesecu, da uvedemo i modnog krojača. S obzirom da je Vlada Republike Srbije usvojila u prethodnom periodu i uredbu o novom finansiranju učenika koji su opredeljeni za deficitarna zanimanja, a modni krojač jeste deficitarno zanimanje, mladi koji su pre svega podržani kroz zakon o dualnom obrazovanju da će imati, ako borave u procesu učenja kroz rad i u kompaniji, da imaju 70% od minimalne cene rada po satu. I zaista mi je drago da ova opština pokazuje veliku podršku učenicima u tom finansijskom smislu, da oni dobiju određenu stipendiju i od opštine, sada će dobijati i od države svaki učenik koji se opredeli za ovo zanimanje na devetomesečnom nivou po 5.000 dinara. Lokalna samouprava pružat će svu neophodnu podršku u uvođenju dualnog modela u sistem obrazovanja u Babušnici. I mogu da kažem da je ovaj inicijalni sastanak možda pokretač dualnog obrazovanja u našoj opštini u narednom periodu. To samim tim znači i očuvanje srednje škole u jednoj opštini kao što je Babušnica. Meni je posebno zadovoljstvo, ja, kao što znate, dugo godina sam provela u privredi, znam kako funkcioniše sistem dualnog obrazovanja i koje benefite nosi. I nadam se da će razumeti i deca iz osnovnih škola i da će, kao i roditelji, i da će u nekom narednom periodu ostajati da pohađaju srednju školu u Babušnici, a naravno samim tim i da se održi privreda u našoj opštini, jer je privreda da stubi jedne opštine. Po dualnom modelu, koji čini 5% celokupnog srednje stručnog obrazovanja u Srbiji, trenutno se školuje 8.000 učenika u 150 škola i u 700 kompanija.